I ovo izdanje Novih talasa, poštovani gledalci, započinjemo najvažnijim vestima dana. Mandatar za sastav nove vlade Ana Brnabić, saopštio Aleksandar Vučić. Osmaci polagali završni test iz matematike. Bošnjačko nacionalno vijeće dobilo odgovor od Evropske unije o nastavku međunarodne konferencije o Jugoslaviji. Fudbalski klub Novi Pazar proglasio bankrot. Vreme sutra, sunčano i toplo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je mandatar za sastav nove vlade ministarka Ana Brnabić. On je kazao da nije bilo lako doneti odluku o mandataru, ali da veruje da Brnabićeva ima kvalitete i iskustvo da bude premijer Srbije. Novi premijer treba da nastavi da vodi zemlju onim putem kojim smo se do sada kretali. Moramo da unapredimo odnose sa istokom i zapadom, rekao je Vučić, koji je dodao da će biti određenih promjena u vladi. Kostur vlade će ostati isti, ali će biti manjih promjena, rekao je on. Evropska unija je zvanično danas potvrdila odluku da Srbija otvori dva nova poglavlja u pristupnim pregovorima. Svih 28 zemalja članica dali su zeleno svetlo za pokretanje pregovora u okviru poglavlja 29 koje se odnosi na carinsku uniju i 7 o pravima intelektualne svojine. Ta odluka je danas bez rasprave potvrđena na sastanku ambasadora zemalja članica u Briselu. Malta, koja predsjedava Evropskim savjetom, zakazala je za 20. jun u 19.30 u Luksemburgu međuvladinu konferenciju sa Srbijom na kojoj će biti otvorena nova poglavlja. Evropsku uniju bi na međuvladinoj konferenciji trebalo da predstavljaju komesar za pregovore o proširenju Johannes Hahn, ministarka Malte zadužena za evropske poslove Helena Dali i direktorka za Zapadni Balkan u Evropskoj spoljnopolitičkoj službi Angelina Einhorst. Sa dva novo otvorena poglavlja Srbija će u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji imati 10 otvorenih poglavlja, od kojih su dva već privremeno i zatvorena. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn najavio je i otvaranje novih poglavlja sa Srbijom u drugoj polovini godine. A na poziv predsjednika Musajda za Balkan, doktora Bilala Kare, predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća stranke Demokratske akcije Sandžaka i Privredne komore industrijalaca i trgovaca Sandžak prisustvovali su tradicionalnom iftaru koji je sinoć organizovan u Skoplju. Na iftaru su između ostalih bili prisutni zamjenik predsjednika vlade Makedonije i ministar unutrašnjih poslova Oliver Spasovski, zamjenik predsjednika vlade Makedonije zadužen za ekonomske odnose Kočo Angušev, narodni poslanik u Skupštini Makedonije dr. Jusuf Hasani, predsjednik Demokratske partije Turaka u Makedoniji dr. Ilijas Bejđan, predstavnici diplomatskog kora kao i brojne ličnosti iz javnog i kulturnog života. Musijad je organizacija koja broji više od 11.000 članova koji zapošljavaju oko 1,6 miliona ljudi i tako okupljeni već 25 godina predstavljaju snažan oslonac rastućoj privredi Republike Turske. Slijedi hronika iz obrazovanja. Svršeni osnovci danas su polagali test iz matematike. Prema nezvaničnim informacijama, jučerašnji test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, budući srednjoškolci su veoma dobro uradili. Da li će tako biti i sa testom iz matematike, ostaje nam da vidimo. Polaganje završnog ispita za učenike koji su završili 8. razred osnovne škole u Srbiji, popularno znan kao mala matura, počelo je juče testom iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, a prema rečima đaka test nije bio previše težak. Maturanti su danas polagali test iz matematike, a sutra će rešavati kombinovani test sa pitanjima iz 5 predmeta – biologije, geografije, istorije, fizike i hemije. Preliminarni rezultati bit će objavljeni 18. juna, a konačni 23. juna. Raspored učenika po školama bit će objavljen 3. jula, a potom sledi upis učenika u srednje škole
4. i 5. jula. Na osnovu uspeha na završnom ispitu, đak može da osvoji najviše 30 bodova, odnosno najviše po 10 bodova na testu iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, matematike i kombinovanom testu. Na osnovu opšteg uspeha od 6. do 8. razreda, đak može da dobije najviše 70 bodova. Pravilnik o upisu u srednje škole ove godine predviđa i bodovanje uspeha na takmičenjima. Po pravilniku pravo na rangiranje radi upisa u gimnaziju i stručnu četvorogodišnju školu stiče kandidat sa najmanje 50 bodova od mogućih 100. Test iz matematike polagali su i učenici osnovne škole Svetozar Marković u Sjenici. Inače, ova škola je pre nekoliko dana proslavila 150 godina postojanja. Danas je drugi dan kako učenici osnovne škole Svetozar Marković polažu završni ispit. 95 osnovaca danas će to odraditi i sebi otvoriti vrata za nastavak školovanja kroz srednje obrazovanje. Juče su učenici polagali kvalifikacioni ispit iz srpskog jezika i bosanskog jezika. Je prva generacija učenika koji polažu malu maturu na bosanskom jeziku. Zadovoljni smo rezultatima s obzirom na to da je prva generacija koja polaže malu maturu na bosanskom jeziku. Danas se polaže kvalifikacioni ispit iz matematike. Očekujem solidne rezultate. Sutra je kombinovano? Sutra je kombinovani test. I to se završava? Kraj mature. Otišla je jedna generacija? Otišla je jedna dobra generacija sa kojom možemo da se ponosimo, koja izlazi iz jedne škole za koju mogu reći da je fabrika za proizvodnju znanja. Ono što mogu da istaknem je da kvalifikacioni ispit u našoj školi odvija se u 4 prostorije zbog nedostatka prostora. Zalažemo se i lokalna samouprava i ja se zalažem da se ovoj deci, ovom gradu, obezbedi jedna nova škola. Jer učenici bi trebali polagati kvalifikacioni ispit pod istim uslovima. A znači da polažu kvalifikacioni ispit u jednoj prostoriji, a u našoj školi deca polažu kvalifikacioni ispit u 4 prostorije. Mogu se pohvaliti uspehom učenika bez obzira na takve uslove. Inače, ukupno svršenih osnovaca na teritoriju opštine Sjenica za školsku 2016-2017. Godina je 342 đaka. Samo pre jednu deceniju bilo je duplo više. Maturantima je do početka prijavljivanja za polaganje prijemnih ispita na fakultetima ostalo još nekoliko dana. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru predaja dokumenata počeće 21. juna, a u novoj generaciji ima mesta za preko 1000 studenata. Vlada Srbije usvojila je kvote za upis na budžetske studije, prema kojima će ove godine na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru moći da se upiše 755 brucoša, a uz insistiranje na samom finansiranju biti mesta za još 305 studenata. Prema upisnom kalendaru, kandidati prijave podnose od 21. do 23. juna. Prijemne ispite budući brucoši polagaće 30. juna i 1. jula, dok će 5. jula biti objavljena konačna rang lista. Od 10. do 14. jula treba da se završi upis. Jedno od glavnih pitanja za kandidate i njihove roditelje je koliko košta školarina za samofinansirajuće studente. Školarina je ista kao i ranijih godina i zavisno od studijskog programa iznosi 50.000, odnosno 60.000 dinara. Ono što je također nepromenjeno je i činjenica da su svi studijski programi akreditovani, a u odnosu na raniji period promjena ima kada je u pitanju broj i struktura. U skladu sa akcionim planom Vlade Srbije da se poveća broj studenata u oblasti informacionih tehnologija, Ministarstvo prosvete je prihvatilo predlog Državnog univerziteta da se budžetske kvote na studijskim programima računarska tehnika i matematika i informatika povećaju. Ove godine uvode se i dva nova studijska programa, poslovna informatika i softversko inženjerstvo, gdje će biti upisano po 40 budžetskih studenata. Na jesen će prema odluci Senata Državnog univerziteta u Sjenici biti dislociran departman za biotehničke nauke, gdje će početi i nastava za brucoše agronomije i prehrambene tehnologije.
S obzirom da u Sjenici postoje savremene laboratorije za analizu kvaliteta mlijeka, mlečnih proizvoda, mesa i mesnih proizvoda, postoje svi neophodni uslovi za kvalitetnu nastavu. U skladu sa sporazumom Ministarstva prosvete, ove visokoškolske ustanove i opština Sjenica u tom gradu biće izgrađen objekat za potrebe državnog univerziteta. Bošnjačko nacionalno vijeće je saopštilo da je dobilo odgovor od Evropske unije koji su se 2. juna obratili inicijativom da se nastavi međunarodna konferencija o bivšoj Jugoslaviji. U odgovoru koji je BNV dobila od Evropske unije stoji da će predlog inicijative biti pažljivo razmotren. Imajte na umu da je vaš dopis koji ste naslovili na predsjednika Evropske komisije prosljeđen te da će biti pažljivo razmotren, stoji u odgovoru predstavnika Evropske unije. Bošnjačko nacionalno vijeće koje je bilo aktivni učesnik međunarodne mirovne konferencije o bivšoj SFRJ u Hagu, Londonu i Ženevi, početkom juna mjeseca pokrenulo je inicijativu za nastavak ove konferencije. A ukupna zaduženost građana Srbije u bankama samo tokom proteklog mjeseca porasla je za 8 milijardi dinara. Kako pokazuju upravo objavljeni podaci kreditnog biroa pri Udruženju banaka Srbije, najveći deo ovog iznosa, 5,5 milijardi dinara, odnosi se na gotovinske zajmove. Ostatak je utrošen uglavnom na refinansirajuće kredite kojim građani poklapaju stara, skuplja dugovanja uz nešto dodatnog keša. Posljednji izveštaj kreditnog biroa pokazuje pad stambenih kredita u otplati, i to za 811 miliona dinara tokom maja. Ovi zajmovi, inače od početka godine, beležili su rast, što pokazuju i analize Narodne banke Srbije. U prva tri mjeseca ove godine stanovništvu je prema Narodnoj banci Srbije odobreno ukupno 99,6 milijardi dinara novih kredita. Gotovinski krediti su u prvom tromjesečju činili skoro 60% novoodobrenih kredita stanovništvu, dok se na stambene kredite odnosilo oko 18% tih zajmova. Navodi se u izveštaju trendovi kreditne aktivnosti za prvo tromjesečje 2017. godine. Iako se veći deo odnosi na nove kredite, primetno je i povećano refinansiranje postojećih stambenih kredita, što se može dovesti u vezu s korišćenjem mogućnosti otplate kredita po povoljnim uslovima s obzirom na znatno smanjenje kamatnih stopa u prethodnom periodu. Kada je reč o kamatnim stopama, računica Centralne banke pokazuje da je prosječna cena dinarskih kredita stanovništvu snižena na 10,7%. Prosječna stopa na kredite vezane za evro je blago porasla na 4,5%. Banke su u prvom tromjesečju nastavile da ublažavaju kreditne standarde stanovništvu, a dodatno ublažavanje očekuje se u ovom tromjesečju, ističu u Narodnoj banci Srbije. Uslovi zaduživanja stanovništva bili su povoljniji pošto su kamatne marže i prateći troškovi dodatno sniženi. Stanovništvu su nuđeni duži rokovi otplate kredita, a posle dužeg vremena ublaženi su i zahtjevi u pogledu obezbeđenja otplate kredita. A letni raspust i lepo vreme doveli su i do gužvi u saobraćaju. U Srbiji je već danas povećan broj vozila, pa iz Automoto Saveza apeluju pažljivo za volanom. Na putevima u Srbiji se zbog početka letnjeg raspusta za osnovce kao i skorog početka letnje turističke sezone ovih dana, a posebno za vikend, očekuje veći broj vozila, saopšteno je danas iz Automoto Saveza Srbije. Zbog radova na periodičnom održavanju mostova preko Crnih bara na autoputu Beograd-Niš, deonica Jagodina-Ćuprija, doći će do izmene saobraćaja. Radovi će se izvoditi u fazama. U prvoj fazi radovi će biti u traci za smer kretanja Niš-Beograd, gde će u potpunosti biti zatvoren saobraćaj. Za vrijeme prve faze saobraćaj će se odvijati dvosmerno kolovoznom trakom za smer kretanja od Beograda ka Nišu, navedeno je u saopštenju. Danas su se odvijali radovi na sanaciji kolovozne ploče na delu državnog puta A reda broj 1, obilaznica oko Beograda, na mostu preko reke Save. Za saobraćaj će biti zatvoren smer ka Novom Sadu, a saobraćaj će biti preusmeren na smer ka Beogradu i bit će regulisan semaforskom signalizacijom uz naizmenično propuštanje vozila.
Radovi će trajati do 22. juna do 19 časova. Prema podacima Uprave granične Srbije na graničnim prelazima za putnička vozila zadržavanja su oko 20 minuta. Fudbal, naš nasušni. Upravni odbor fudbalskog kluba Novi Pazar odlučio je danas da gradskoj upravi Novog Pazara uputi predlog o proglašenju bankrota kluba, kao i da se potom formira novi klub koji će svoj sportski život početi iz početka, navodi se između ostalog u saopštenju sa gradskog stadiona. Uprava fudbalskog kluba Novi Pazar učinila je sve da nastavi takmičenje u prvoj ligi Srbije sa ambicijama da se klub odmah vrati u Superligu, a također i grad Novi Pazar bio spreman da učestvuje u izmirivanju obaveza prema poveriocima. Međutim, većina poverilaca kao i igrača kojima se duguje novac nisu prihvatili plan i dinamiku izmirivanja obaveza u ratama, već su tražili da se odmah izmire sve obaveze, što je u datim okolnostima nemoguće i za mnogo veće klubove od fudbalskog kluba Novi Pazar. Pokazalo se i ovog puta da neko voli fudbal samo dok mu fudbalski klub puni džepove, a kada je potrebno učiniti najmanji ustupak i napraviti kompromis, onda za to nema spremnosti. Među poveriocima su i nazovi sportski radnici koji su tužili klub, nažalost na volšeban način dobili sporove na sudu i to zato što posle odlaska u penziju nisu ostali da rade u klubu. Ovo nije jedini upečatljiv primjer, a uprava fudbalskog kluba Novi Pazar će narednih dana o svakom pojedinačnom slučaju ovakvih poverilaca obaveštavati javnost, pre svega da bi iskreni ljubitelji fudbalskog kluba stekli pravu sliku o najnovijim dešavanjima i u ovoj teškoj odluci koja je doneta. Uprava fudbalskog kluba će u novim okolnostima staviti akcenat na mlađe kategorije sa ciljem da se na zdravim temeljima izgradi novi fudbalski kolektiv, navodi se u saopštenju Upravnog odbora fudbalskog kluba Novi Pazar. Za razliku od fudbala, novopazarska kraljica sportova blista punim sjajem. Reprezentativka Srbije u atletici Amela Terzić pobedila je sinoć u disciplini na 1500 metara na mitingu u španskoj Ueli i ispunila normu za ovogodišnje svjetsko prvenstvo u Londonu. Ova 24-godišnja novopazarka je vremenom u 4 minuta 6 sekundi 30 stotinki bila najbrža od 18 atletičarki koje su završile trku nadmašivši kriterijum za nastup na šampionatu sveta za sekundu i 20 stotinki. Drugo mesto pripalo je Australijanki Zoe Bachmann 4 minuta 8 sekundi i 10 stotinki, a treće je Marti Perez iz Španije sa 4 minuta 8 sekundi i 87 stotih. Takmičenje u Uelvi pripada Evropskoj klasik seriji. Inače, svjetsko prvenstvo u Londonu održat će se od 4. do 13. augusta. Dan za nama bio je sunčan i topao, a da li će tako biti i sutra, saznaćemo u poruci meteorologa koji upravo sledi. U Novom Pazaru sutra će biti pretežno sunčano i toplo vreme. Meteorolozi najavljuju da neće biti padavina u našem kraju. Vetar će biti jakog intenziteta, dok će vlažnost vazduha iznositi 48%. Najniža jutarnja temperatura bit će 14, a najviša dnevna 27 stepeni. U Tutinu i Sjenici, kao i u ostalim krajevima Srbije, očekuje se slično vreme, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Pri samom kraju, još jednom osvrt na najvažnije vesti dana. Mandatar za sastav nove vlade je Ana Brnabić, saopštio Aleksandar Vučić. Osmaci polagali završni test iz matematike. Bošnjačko nacionalno vijeće dobilo odgovor od Evropske unije o nastavku međunarodne konferencije o Jugoslaviji. Fudbalski klub Novi Pazar proglasio bankrot. Vreme sutra sunčano i toplo. Gledali ste Nove talase televizije Jedinstvo. Hvala na ukazanom poverenju. Želimo vam prijatno veče i svako dobro.